Predsjednik opštine Tutin Kenan Hot primio je danas mladog doktora Irfana Ćorovića koji je nedavno dobio nagradu od Srpskog lekarskog društva za najboljeg diplomiranog studenta na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu. Sa njim je razgovarao o planovima za budućnost, ali i o načinu na koji lokalna samouprava može pomoći našim najuspješnijim studentima. Iako od početka studiranja Irfan Ćorović niže uspjehe na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu, najveće priznanje do sada dobio je od Srpskog lekarskog društva koje ga je proglasilo za najboljeg diplomiranog studenta na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu. Mlad, uspješan i ambiciozan, Irfan ima velike planove za budućnost. Sa rezultatima koje je do sada pokazao, nesumnjivo je da zaslužuje veliku karijeru. Znači da je potvrda mog uspeha i rada tokom svih ovih godina, naravno da mi laska i prija i da me motiviše za dalji uspeh i za dalji napredak u ovom radu. Moram da te pitam i šta su tvoji planovi za budućnost? Pa moji planovi za budućnost je da i dalje nastavim da se bavim medicinom kao naukom putem doktorskih studija koje sam već upisao i putem rada na klinici i specijalizacije koju bi trebao uskoro da dobijem ako Bog da. U razgovoru sa mladim doktorom predsjednik opštine Tutin Kenan Hot naglasio je da će naša opština podržati napore i uspjehe naših studenata i da će im pomoći u nastavku karijere. Na kraju razgovora Hot je u ime opštine Tutin doktoru Irfanu uručio zahvalnicu i simboličan poklon za ostvareni uspjeh. Ono što je važno da napomenem da mi u Kragujevcu imamo još nekoliko studenata koji su najbolji studenti medicine u prethodnim godinama i ja kao predsjednik želim da iskoristim priliku da im se svima njima zahvalim zato što su najbolji ambasadori opštine Tutin, da se posebno zahvalim mladom gospodinu Ćoroviću koji je na jedan ovako veličanstven način završio fakultet. Mi ćemo kao lokalna uprava se potruditi da mu dalje pomognemo u sticanju znanja, da mu dalje pomognemo oko zapošljavanja. Imat ćemo i kontakte sa Ministarstvom zdravlja, ne samo njemu, nego i onim drugim studentima koji će uskoro završiti. Oni su, kao što sam rekao, najbolji ambasadori Tutina, ne samo u Kragujevcu, ne samo u Srbiji, nego i šire. Mi danas imamo širom svijeta naše prepoznatljive talente, doktore, i važno je da gajimo tu tradiciju. I ovo jeste, kao što je Ćorović rekao, dokaz jednog zalaganja za bolje sutra, za celo društvo. Ovaj projekat ćemo nastaviti što se tiče završetka opšte bolnice u Tutinu, pa će se i tu verovatno stvoriti još neki uslovi za nova upošljavanja. 2017. i 2018. godini bio najbolji diplomac medicine na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu sa prosječnom ocjenom 9,78. Nagrade za najbolje diplomirane studente medicine i stomatologije dodjeljuju se kandidatima sa najboljom prosječnom ocjenom u protekloj kalendarskoj godini.